U susret izborima u aprilu 6 novih koraka. Dogovori u međustranačkom dijalogu pretočeni su u izmene zakona o izboru predsjednika Republike, izboru narodnih poslanika, lokalnim izborima, finansiranju političkih aktivnosti, sprečavanju korupcije i vanparničnom postupku. I sa jednog i sa drugog dijaloga mi smo napravili objedinjene zaključke, predloge i sada ih ugrađujemo u zakonska rešenja. Tako da na ovaj način u potpunosti realizujemo sve što je dogovoreno i sa ponosom možemo da kažemo da smo obezbedili one mehanizme koji nikada nisu bili stavljeni na raspolaganje političkim strankama u ovoj zemlji. Republička izborna komisija koja će sprovoditi predsjedničke i parlamentarne izbore dobija još 6 članova i njihovih zamenika iz redova opozicionih partija. Rokovi za prigovore i žalbe produženi su na 72 sata. Potrebno je naravno promeniti i medijski sistem i partijski model i izborni sistem, ali za sada su pregovori vlasti i opozicije doveli do toga da se bar u tom izbornom sistemu neke stvari poboljšaju. I ovi uslovi su naravno bolji nego što su bili mnogo izbornih ciklusa pre toga. Nepravilnosti na biračkim mestima biće moguće prijaviti lokalnim izbornim komisijama koje dobijaju veće nadležnosti u sprovođenju izbora na republičkom nivou. Novi propis predviđa da birač svojim potpisom može podržati predaju više lista. Za proglašenje liste nacionalnim manjinama dvostruko je smanjen potreban broj potpisa. Strankama nacionalnih manjina ove predložene izmene sigurno odgovaraju, ali bi bilo bitno da samo one stranke budu tretirane kao manjinske stranke koje to zaista jesu i koje zaista zastupaju interese neke nacionalne manjine. Kada je žreb kandidata za izbor predsjednika Republike u pitanju, taj predlog je naišao na oštru kritiku opozicije, koja insistira na tome da se institut žreba zadrži u predsjedničkim izborima, što predstavlja zakon koji je za vladu prihvatljiv, tako da će vlada verovatno prihvatiti i taj amandman narodnog poslanika Vladana Glišića. Promjena pravila dolazi u pogledu finansiranja političkih aktivnosti. Od sada zaduživanje isključivo kod banaka. Na godišnjem nivou fizičko lice može donirati najviše 10 prosječnih zarada, a pravno 30. Funkcionersku kampanju u buduće treba da spreče izmene zakona o sprečavanju korupcije koje javne funkcionere obavezuju da nedvosmisleno predoče da li iznose stav državnog organa ili političkog subjekta. Nosiocima javnih funkcija biće zabranjena i zloupotreba javnih skupova za političku promociju. Za RTV, Vladimir Radojković.